Poštovani gledaoci i dragi prijatelji, eselamu alaikum. Došli smo do kraja našeg serijala Blago neizmjerno. Serijal smo nazvali shodno kuranskom ajetu iz sure Bekare. On daruje znanje onome kome on hoće, a onaj kome je znanje darovano, darovan je blagom neizmjernim. To je 269. ajet sure Bekare. U njemu je dakle znanje okarakterisano kao blago neizmjerno, a serijal smo realizirali u našim medresama, kolijevkama znanja. Sudionici emisija bili su profesori medresa i imami. Posjetili smo 6 medresa koje su svesrdno prihvatile učešće u ovom serijalu i na tome im se najiskrenije zahvaljujemo. To su medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević, Cazin, Reis Ibrahim Efendija Maglajlić, Banja Luka, Elči Ibrahim Pašina medresa u Travniku, Behrambegova medresa u Tuzli, Karadžozbegova medresa u Mostaru i medresa Gazi Isabeg u Novom Pazaru. U Novom Pazaru smo također nekoliko emisija snimili i na Fakultetu za islamske studije i zahvaljujemo se na gostoprimstvu. Zahvalnicu također upućujemo i međlisima Cazin, Banja Luka, Travnik, Tuzla, Novi Pazar i Sjenica. Nadamo se, poštovani gledaoci, da ste se okoristili ovim emisijama iz našeg serijala Blago neizmjerno. Bitnost kadera se također ogleda ili vidi kroz prizmu jednog također vjerodostojnog hadisa u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Wala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala fa inna law taftahu 'amala ash-shaytan." Kaže kada se nešto desi, ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči jednoj jako bitnoj lekciji, nemoj reći da sam uradio to, bilo bi tako i ovako. Nego reci, Allah je propisao i onako kako je propisao, on je to i implementirao, odnosno uradio, jer ovo da sam otvara vrata šeitanu. Zapravo, mi efendije vidimo koliko je ova bitna lekcija upravo iz svakodnevnice, kada nam ljudi dolaze, kada ljudi, narodno rečeno, boktišu na neke događaje koji su se desili, jadikuju, plaču, i upravo koriste ovo, da sam uradio ovo, ne bi se desilo ono. Opterećuju svoju psihu, često puta budu i pacijent za pacijenti kod nekih doktora. Upravo zbog toga što nisu pitanje kada i kadera poimali na način, na zdrav način, ispravan način, a time bi rasteretili sebe i na neki način svoju psihu. A jedan ashab je pitao Allahu poslaniće, koja je tebi kao poslaniku najdraža sadaka? On je rekao voda, odnosno iskopati bunar, odnosno dovesti vodu nekome. I onda mi svakako u kontekstu okolnosti u kojem je živio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem to razumijevamo. To ne znači da danas, u današnjem vremenu, možda nije nešto drugo preće da bude bolja sadaka. I ovdje prisjećam se šejhul Islama Ibn Tejmije kada je on govorio o djelima, koja su djela najbolja. Kaže, koja u datom momentu najbolje koriste ljudima. Ono što im je najpotrebnije, ako je glad, onda je najbolja sadaka nahraniti gladnog. Ako je žeđ, ako nema vode, onda je najbolje iskopati bunar, napojiti žedne ljude. Ako nema onih koji se brinu, recimo, o jetimima, o siročadi, o hudovicama, da im se pomogne tako što će se dati svoj doprinos na tom polju. Tako da, hvala Allahu Dželešanu, evo vidimo da je da postoji mnoga polja na kojima se možemo angažirati dok nije došao čas smrti. Zato ja pozivam ovom prilikom da dobro razmislimo o tome, prije svega da nijet pročistimo i da onda krenemo da beremo te cvjetove koje je poslanik alejhi salatu vesselam nama prezentirao u svojim hadisima. Šta znači biti iskušenje drugom čovjeku? Nisu rijetke situacije da nam uzvišeni Allah pred naše oči, na naša vrata, pošalje čovjeka koji je u problemima da bi iskušao naš imam, da bi iskušao naše znanje, da bi iskušao naše stanje, kako ćemo se ponijeti prema određenom čovjeku u određenoj situaciji. Muhammed alejhi selam u jednom hadisu kaže, a taj hadis bilježi Muslim, to je podsticajan hadis, podsticajan za svako vrijeme, pa i za ovo vrijeme kojeg možemo nazvati Tahir i Zemanom, kako je Hafiz Efendija na početku kazao,
U tom hadisu Božji poslanik alejhi selam kaže: ko bude sebebom, razlogom, uzrokom da otkloni nevolju od drugog vjernika, od svog brata muslimana, Allah će otkloniti njemu njegovu nevolju na sudnjem danu. Pa onda kaže dalje: ko bude uzrokom da olakša svome dužniku, Allah će olakšati njemu i na ovom i na onom svijetu. Pa onda dalje kaže Božji poslanik alejhi selam u istom hadisu: ko sakrije sramotu svoga brata muslimana, Allah će sakriti njegovu sramotu na sudnjem danu. Dalje Božji poslanik alejhi selam kaže, kao da sublimira sve ove stvari, da će Allah biti na pomoći čovjeku, odnosno vjerniku, sve dok je on u pomoći svome bratu. Koliko je međuljudskih odnosa narušeno, koliko je prijateljskih veza popucalo i koliko je bračnih zajednica propalo zbog sidžbe. Stoga i ne čudi zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki put kada bi ga ovaj upitao ili kada ga upitao za savjet, ponovio isto: ne srdi se, la taghdab. Inače, muslimanski komentatori hadisa kroz stoljeća obratili su posebnu pažnju tumačenju i interpretaciji ovog hadisa. Tako nalazimo da je imam Al-Munawi u svome dijelu Fejdul Qadir, koji je komentar Džamiu Sagir imama Sujutija, kada je pojašnjavao ovaj hadis, kaže da on predstavlja četvrtinu Islama. Kako i zašto? On navodi i nekako analizirao na sljedeći način, jako lijep način, pa kaže da se ljudski postupci dijele na dobre ljudske postupke i loše ljudske postupke, odnosno da čovjek čini dobra djela i loša djela. Loša djela proizlaze iz požude, strasti ili srdžbe. A hadis traži od nas, to jeste Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zahtjeva od nas da kontrolišemo srdžbu. Ako kontrolišemo srdžbu, ako eliminišemo srdžbu, onda ćemo na taj način spriječiti sva loša djela koja proizlaze iz srdžbe. A to je, kako kaže imam Munawi, četvrtina navedenog. Iz ovog hadisa šerifa o kojem su kolege govorile, znači, ostajemo ako Bog da na istikametu, bez obzira kakva bila situacija, mi smo u hizmetu, činimo dobra djela. Zato nam je vodič Kur'an koji se ovdje spominje, u kome se između ostalo kaže: nećete postići dobro dok ne podijelite ono što volite. Znači, moraš jedan dio sebe odvojiti i tako ćeš pridobiti srca druga. Dalje, ono što je šejh Karadavija govorio, mi smo ume tikne. Znači, do toga dolazimo znanjem. Ovaj hadis potencira znanje. I pratimo Kur'an koji je kelamullah, Allahov govor, to je vječnost. Mi s njim idemo u vječnost. I nadamo se, ako Bog da, tom hajru, tom dobru. Na kraju dobra djela. Uvjet za njih, to nikad ne smijemo zaboraviti. Znači, to što činimo treba da bude po Kur'anu i sunnetu. To je vaga. Ova islam je vjera nijeta. Kako si nanijetio, tako će ti biti. I kako se kaže u narodu, kako posiješ, tako ćeš i požnjeti. Znači, situacija je jasna. Od hizmeta, bez obzira kakva bila težina ovog ahiri zemana, preko Kur'ana koji nam je vodič do činjenja dobrih dijela za koje ćemo biti nagrađeni. Sallallahu alejhi ve sellem podsjeća nas na iskušenje, ukazuje nam šta su to iskušenja i šta je cilj samih tih iskušenja. A iskušenja su sasvim prirodna stvar. Iskušenjima Allah dželešanuhu iskušava svoje robove i to je Allahova dželešanuhu praksa na zemlji. Iskušenja mogu biti relativno različite prirode, različitog karaktera, mogu biti ekonomske prirode, zdravstvene, društvene, porodične itd. I često imamo priliku da čujemo da neko kaže: dobro, što mene Allah iskuša, ja sam dobar, klanjam se svome gospodaru, pokoran sam svome gospodaru, a opet me Allah dželešanuhu iskušava. Što se tiče samih iskušenja, Allah dželešanuhu iskušava svoje robove koje voli. Iskušava svoje robove, one koje zaista puno voli.
I ako pogledamo najviše iskušenja koje je imao, imali su poslanici, vjerovjesnici, zatim oni koji dolaze po kvalitetu poslije njih. Allah uzvišeni je iskušao čak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najboljeg čovjeka, najboljeg od poslanika i vjerovjesnika, sa jako puno iskušenja. Znamo da su ga protjerali iz njegovog rodnog grada, to jest iz Mekke. Sva njegova djeca su preselila za vrijeme njegova života, osim njegove kćerke Fatime, radijallahu anha, koja je preselila nekoliko mjeseci poslije njegove smrti. I vidimo da je Allah dželešanuhu iskušao njega. Onda zbog čega Allah ne bi iskušao nas? I vjernik mora da bude zadovoljan kada ga Allah dželešanuhu iskuša nekim iskušenjem. I kad govorimo o zikru, uglavnom nam je to na zikr poslije namaza, el subhana, alhamdulillah, Allahu akbar, to jest najbolji zikr, kaže poslanik ali salatu wasalam u hadisu. Najbolje riječi Allahu, najdraže riječi su četiri. To jest četiri izreke, jel, u smislu zikra. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. To je ono što mi svi znamo i poslije namaza učimo. Kaže, to je Allahu najdraže, to je najbolji zikr. Ne smeta kojim god redoslijedom kreniš, kaže alejhi salatu vesselam. Tako da pojam zikra kod nas uglavnom taj momenat zikra ili riječima, i to jeste tako. Jer zikr, sjećanje i spominjanje. Nekoga da bi spomenuo, moraš kazati. Da bi ja sad spomenuo nekoga pred nekim, moram mu reći ime njegovo. Jel? Tako da je zikr i spomen i sjećanje. To je s jedne strane i to je onaj percepcija zikra koja je ispravna i prisutna među vjerničkom populacijom. Međutim, imamo i moment ovog zikra spominjanja da se čovjek stvarno sjeti Allah dželešanuhu, da mu bude na pameti. Pa čak i prilikom onog zikra i riječima koje izgovaramo, što se nažalost često izostane. Postane zikr formalan, poslije namaza, tu ide subhanallah, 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 brzo, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Čovjek to izgovori i dođe kraj namaza, završi se sve to, on se nije sjetio ni ono šta znači subhanallah, niti ono alhamdulillah, da je Allah zahvalio veličoga, jednostavno to se prođe onako. Tako da često taj naš zikr spominjanja Allah dželešanuhu je formalno. Ja. Imamo također, evo kako je profesor Asa spomenuo, da je zikr i čovjek u djelima. Ja. Da činiš dobro, da na taj način se u stvari sjećaš Allah dželešanuhu, kako su neki mufesiri iz reda tabina protumačili ovaj kuranski ajet, da u stvari naš zikr Allah dželešanuhu jeste u našoj pokornosti. Jer mi kad činimo pokornost, kad klanjamo namaz, obavljamo zekat, činimo dobra djela, bilo kakva, radimo radi Allah dželešanuhu i sjećamo se Allaha time u stvari. A onda se Allah dželešanuhu nas sjeća svojom milošću i oprostom. Allah je jedno sredstvo učvršćivanja te bratske ljubavi. Uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu nam poručuje bismillahirrahmanirrahim innamal mu'minuna ihve fa aslihu bejne ehaveikum. Dakle, do znanja nam jasno daje da su vjernici u jednom tom opisu tih Allahovi stvorenja, Allahovi robova, braća. I da smo mi dužni između dva brata riješiti neke probleme, riješiti nesuglasice, pomiriti ih, ponovno ih približiti itd. itd. Kada govorimo o selamu, to je lijepi islamski pozdrav koji je sunnet upućivati ljudima koje srećemo, a vađib je uzvraćati na selam. Riječ je assalamu alaikum, kao što ste rekli, nisu samo običan pozdrav, iskazivanje običnih riječi. Assalamu alaikum u sebi jednostavno sadrži jednu vrstu dove na način da mi bratu svome kojima upućujemo selam želimo sve najbolje. Poručujemo mu, dakle, assalamu alaikum, neka je mir, neka je Božji mir i spas na tebe. Dakle, samim time što govorimo assalamu alaikum nekome, mi njemu automatski učimo dove, želeći mu staviti do znanja da mi s kojima komunicira, s kojima surađuje, njemu želimo mir i spas. Ali kada bismo ovako pokušali definisati dovu, šta bi to bila dova za jednog vjernika? Šta bi to bila dova za jednog čovjeka? Mogli bismo kazati da je to prirodno stanje jednog insana. Zbog čega prirodno stanje? Kada je Adem alejhisselam zajedno sa svojom suprugom izašao iz dženetskog komfora, kada se prvi put
suočio sa dunjalučkim izazovima sa kojima se suočava svako živo biće, svaki insan. Kur'an konstatuje da je prvo povikao Rabbena zalemna enfusena wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gospodaru moj, gospodaru naš, učinili smo zulum, nepravdu prema sebi. Pa ako nam se ne smiliš, ako nam ne oprostiš, propali smo. I to je stanje čovjeka koji se suoči sa surovošću ovodunjalučkog života, koji uvidi da makoliko zemlja se činila prostranom i širokom, kako Kur'an opet konstatuje, hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum, kada im se prostrana zemlja učini tijesnom, kada im se njihova duša učini tijesnom, iako duša ima tu tendenciju da se doživi golemom, nadmoćnom, uzvišenom, ali u toj situaciji kada čovjek osjeti svoju slabost, svoju krhkoću, tada spozna da ima samo Allah i da je sve ostalo što doživljava velikim, što doživljava uzvišenim, što doživljava važnim, samo sporedni efekat. Cijeli život vjernik mora voditi računa o svom srcu. Dakle, to vjerovanje u srcu valja održavati kao i sve drugo što je vrijednost u našem svijetu. Allah dželešanu kaže u Kur'anu da srce može biti bolesno. Ne misleći na ove fizičke bolesti, nego baš u ovom duhovnom smislu da neki ljudi imaju bolesna srca zato što lažu. Dakle, grijeh može da utječe negativno na naše srce, isto kao što dobročinstvo i ispravno vjerovanje može na lijep način da utječe ne samo na naše srce, nego da se to prenese na cijeli naš organizam, naravno i što je najbitnije na kvalitet našeg života. Sve ono što nama Bog dragi dao u vjeri da poštujemo, zapravo je s ciljem da nama učini život kvalitetnijim. Nije to nama nekakav teret. I u tom smislu i Allah Dželešanu kaže u Koranu da su pravi vjernici oni čija srca zatrepere, čija su srca osjetljiva onda kada se Bog dragi spomene. I tu osjetljivost srca je vrlo važno održavati, a najjednostavniji način primjećivanja toga jeste da kada uradimo neko dobro djelo, nešto nam toplo bude ovako ovdje, nešto nam lijepo bude tu i naše srce se ispuni time. Nažalost, i oni koji u nečemu pogriješe, a ako su dobri vjernici, on će osjetiti da ih srce malo peče, da je neku tjeskobu u grudima zato što su pogriješili. I dok se to osjeća, u stvari, je čovjek je na dobrom putu. Da. Ako se to izgubi, onda, nažalost, to su ona kamena, tvrda srca, gdje i Allah dželešanu kaže u Koranu da neka srca su poput kamena, radi loše stvari, a uopće ga to ne muči. Dakle, uopće nema osjećaja da je to nešto što je loše. I to je dobro odgojeno dijete, koje će u svakom momentu pokazati da je on koristan član zajednice, da nikada neće zaboraviti svoga oca, da će ga spominjati na svakom koraku i jer je udario mu dobre temelje. Šta je danas? Danas našu djecu odgajaju i drugi. Danas smo mi svi, nas je okupiralo materijalno stanje. Kako ćemo preživjeti? Pa kažu ljudi, nikad se bolje živio nije kao što je danas. Ali eto. I mi smo okupirani. Šta je danas? Šta nam gleda danas? Dobro, rade roditelji, pa odlaze djeca u vrtiće i tamo i odgajaju tete. Ili onda kod kuće odgaja i mobitel. Ili to. Tako da imamo dijete posebno, nema više ljubavi. Nema ljubavi. Onu, roditelj ne pokazuje ljubav djetetu. Sva je njegova ljubav pridata preko mobitela ili preko tete. Nema one, onda nema uzvrata odanosti djeteta prema roditelju ili odanosti roditelja prema djetetu. To da bi imali dobro odgojeno dijete, moramo imati odgojenost. Ona odanost. Odanost jednog prema drugom. U pitanju taharet, ova dakle treća stavka o kojoj ćemo govoriti, dakle kada govorimo o sastavnim dijelima imana, vezuju se dakle na ovaj hadis šerif Božjega poslanika, ja bih kazao da smo mi uistinu razumjeli ovaj hadis, ove riječi našeg poslanika u pravom smislu riječi. Evo, kazat ću iz ličnog iskustva. Kada sam bio na hadžu prije par godina, da naše hadžije, bosanske hadžije, naše čestite nane, naše čestiti didovi, čestite dakle naše hadžije, bez obzira na
starosnu dob su pokazali tu lijepu imansku stranu, a to je čistoća. Mi smo te godine kao hadžije, bosanske hadžije, dobili priznanje od Ministarstva za hadž i umru Kraljevine Saudijske Arabije. To nama kao Bošnjacima služi za čast. Zbog čega ovo govorim, baš i zbog čega spominjem munafike, jer oni su kroz ovu suru razotkriveni. Željeli su danonoćno da ubacuju među muslimanima smutnje, fitne, da ih odvraćaju od pravoga puta. Željeli su da nekako muslimani postanu pesimisti, da muslimani izgube nadu da će pobijediti Allahova vjera, da izgube nadu da je Muhammed stvarno Allahov poslanik, da je Kur'an istina, pa bi dolazili i govorili međusobno, hajde da odemo ujutru kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da potvrdimo da je istina ona vjera njegova, a onda uveče svi zajedno da odustanemo od vjere i da napustimo vjeru. Što bi, kaže, uzdrmalo muslimane kad bi vidjeli da mi u skupinama napuštamo Muhammedovu sallallahu alejhi ve sellem vjeru. Znači, ubacivali su non-stop neki pesimizam. I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nakon tog njihovog pesimizma koga spominje u Kur'anu šta su radili sa muslimanima, objavljuje ovaj kur'anski ajet koji je suprotan tome, koji je optimizam ili koji pokazuje muslimanima da će uspjeti ako Bog inšala, ali pokazuje ili ukazuje ko će zapravo uspjeti. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ajetu koga ćemo noćas, kao što rekao, obraditi, pokušati da obradimo, da uzmemo poruke i pouke. Kaže uzvišeni Allah: "Kul la yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun." Reci: dogodit će se samo ono što nam je uzvišeni Allah propisao. On je onaj na koga se mi oslanjamo. On je naš gospodar. On je onaj koji nas štiti. I neka se vjernici samo na njega oslone. Pazite, direktno znači počinje uzvišeni Allah sa optimizmom i onda gasi sve ono njihovo prije što su spominjali. Reci, neće nam se ništa dogoditi osim ono što je Allah propisao. Ovdje vjernik treba da pogleda mnogobrojne kuranske ajete koji ukazuju na tevekul. Tevekul je direktno oslanjanje samo na Allaha subhanahu wa ta'ala i neoslanjanje ili izbjegavanje da se čovjek oslanja na stvorenja, a zapravo Allah je taj koji određuje, Allah je taj koji upravlja svima nama.